Dobro večer, gledate informativnu emisiju Valjevo danas, televizije Valjevo Plus. Ja sam Branka Jevtić, a ovo su teme o kojima ćemo večeras govoriti. Danas raspisan javni poziv za sprovođenje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova za što je izdvojeno 34,5 miliona dinara. Krajnji korisnici svoju dokumentaciju predaju od 14. počinju sa predajom od 14. oktobra. Povodom Međunarodnog dana penzionera u Omni centru u Valjevu održana tribina Unapređenje društvenog standarda i kvaliteta života penzionera. Na Pećini je organizovana posljednja u nizu radionica u sklopu projekta Vežbajmo zdravo udruženja MS Kolubarskog okruga. U napetoj utakmici 8. kola Srpske lige Zapad, budućnost Krušik je kod kuće izgubila od lidera FAP-a rezultatom 2-1. U Srbiji sutra oblačno i kišovito, uglavnom u prepodnevnim satima. Moguća je i grmljavina, a ponegde i veće količine padavina. Popodne oblačno.